Nalazimo se na Konjuhu, najvećem, a najmanje zaštićenom pejzažu u Bosni i Hercegovini. Veličina ovog područja je kao 19.000 fudbalskih terena, a čuva ga samo 7 ljudi. Koji pri tome nemaju opreme, nemaju vozila i što je najvažnije, nikakve ovlasti. Pri tome, ovo je jedini zaštićeni pejzaž na svijetu u kojem je dozvoljena sječa šume. Temelji ovih apsurda su udareni prije 14 godina i iako se sistem pokazao lošim, do danas se ništa nije promijenilo, a sve je postajalo sve gore i gore jer je 2009. godine sve urađeno samo na papiru i da bi nekome ispalo iz ruku. Na Konjuhu je situacija toliko loša da nijedna vlada nakon te iz 2009. godine nije imala hrabrosti ni pokušati riješiti problem. U našoj državi imamo zaštićene pejzaže koji su i do 10 puta površinom manji, a koji ostvaruju milionske prihode, dok mi ovdje imamo minuse, nezadovoljne radnike koji rade u teškim uslovima, ugrožen sistem i apsolutno ignorisanje stanja, dok priroda umire, a industriji prijeti kolaps. Stvoreni su uslovi da sve propadne, i šuma, i ljudi, i ustanova, i preduzeće. Ovim putem proglašavamo novu fazu borbe za spas planine Konjuh, borbe protiv korupcije i bezakonja. Borba za Konjuh, ljude i opstanak se nastavlja. Kontaž.